ti da se ovako neko popu. Vjerujte da valjda ti ne mojim puno sa usom. Puno su da dobro postoji uvijek kura tanka. A da li bi naša zemlja trebalo da ignoriše, recimo, takve neke poruke u postupku ispunjavanja uslova i strasti? Pa ne možete da ignorišete, pa njoj ne pridajete veliku obaveze u procesu evropskih integracija, znači ispunjavate ono što...